Imali smo mnogo ideja kako vas upoznati s najnovijim prednostima Erste štednje. Mogli smo snimiti čarobnjaka iz Oza. Ili novog Rokija. A možda i superheroja. Ali tko kaže da vam moramo pričati priče? Činjenice same govore. Štedite sigurno u najboljoj banci u Hrvatskoj uz fiksnu kamatu do 7%. Erste banka, jer mi se brinemo o vašoj štednji kao da je naša vlastita.